Ali zašto je bitno onda da mi uradimo, da kažemo, DNK test i poreklo? Bitno je iz 2, pa možda i 3 razloga. Prvo, bitno je da mi budemo svjesni svog porijekla, jer to je neki naš background i neko naše nasljeđe i neki naš gen koji čini nas. Meni personalno je to zanimljivo zbog mene, da ja znam svoju historiju. Drugi razlog, zato što je to korisno za nauku, da se naučno zna otprilike kako su tekli ti historijski procesi na Balkanu. Da. Treći razlog može da bude jako korisno je za ove projekte. Bošnjački DNK projekat, srpski DNK projekat, albanski DNK projekat, hrvatski DNK projekat. Ja pozivam vaše gledaoce da svako ko je zainteresiran da sazna svoje porijeklo, da se obrati nekom od ovih projekata i da radi test, jer je korisno iz ta 3 razloga. Neko me pitao jednom šta konkretno mogu da saznam. Pitao sam osobu, a šta ti znaš? Pa kaže, znam, ne znam, do nekog mog čukundjeda porijeklo i poslije toga mrak. DNK projekti se bave tim mrakom, dakle je to poslije tamo. I to je vrlo moguće da se otkrije iz razloga što je preko analizom DNK koda moguće da utvrdimo prije koliko vremena je živio zajednički predak moj i vaš. Pa da li mi možemo